Na sceni Gradskog pozorišta Skoki 1. marta je premijerno izvedena komedija Urnebesna tragedija Dušana Kovačevića. Sva prava za postavljanje i izvođenje ovog komada Dušan Kovačević je ustupio pozorištu u znak nesebične podrške. Komedija Urnebesna tragedija je pisana pre više od 30 godina i u osnovi je priča o destrukciji u jednoj porodici. U osvrtu na ovaj komad i postavljanje komada na pozorišnoj sceni u Čikagu, Kovačević između ostalog ističe: postoji jedna definicija u kojoj duboko verujem da je porodica nešto što je epicentar našeg života i jedan od najznačajnijih činilaca u našem postojanju. Naša deca se uče na postulatima odnosa u okviru porodice. Porodica je najbitnija i najvažnija škola u životu jednog čoveka. U kakvoj porodici odrastate, takav ćete čovek biti. Naravno, škola, odnosno obrazovanje su neophodni, ali elementarne stvari kao što su ljubav, dobrota i poštenje, to je ono što se uči u porodici. Stani na te štake, ko žena imaš štake mesec dana, klači se kod čopova. I šta je bilo s tim dermatologom? Odvezli su ga u bolnicu da mu uši u glavu. Jao, da nije ovo dramaturg? Nobeloko! Ne znam, ali žena samo plače i kaže hoće da umaz da te ubije čim se pojaviš u pozorištu. Da, kaže hoće da ubije sebe, ali će prvo... Koga preti da će ubiti? Milana! Preti da će ubiti Milana? Milana! Čekaj, pa to koji je to glumac koji preti da ćete da ubiti? Ajde idemo do pozorišta da mi ga pokažeš, da mu se ja koliko večeras ne jebe majka. Pa nema da mi Prvo srpsko pozorište Mira Sremčević iz Čikaga predstavom Urnebesna tragedija kruniše 20 godina uspešnog rada i postojanja. Ova zahtevna predstava je dugo pripremana i vrhunski izvedena, a u ovom komadu igraju Danka Radosavljević-Tišma, Vlada Dinić, Dragana Vasiljević, Smiljana Nedić-Vasiljević, Milan Popović, Aleksandra Ninković, Branko Aleksić, Luka Bjelovuk, Marko Vuksanović. Režiju potpisuje Slavica Petrović.